Dekanatska crkva u Sibinju je građena između 1878. i 1882. Možemo reći da je čak u tom vremenskom razdoblju bio jedan dio pod restauracijom, odnosno nagrobni dio od Marijana Terzića koji je bio konjanik za slavonski dio Vojne krajine, odnosno bio je zapovjednik tog cijelog područja. Crkva je važna sama po sebi zato što ima prvenstveno dekanatski status, ali i same dimenzije nam govore koliko je bila složena. Prikupilo se u tom vremenskom razdoblju 2240 forinti, što je otprilike skupljeno po jednu forintu, koliko je iznosila jedna dnevnica u tom vremenskom razdoblju. Crkva je sadržavala orgulje, imala je izvana specifično pročelje, odnosno možemo reći da je bila po drugim elementima zapravo identična crkvi tadašnjoj, možemo reći, u Požegi.